Svaka treća starija žena u Srbiji ima samo jedan par cipela, a 90% starijih od 65 ne može da zameni dotrajao nameštaj, kažu u Crvenom krstu Srbije. Deo starijih teško živi jer prima male penzije ili je potpuno bez njih, ali postoji i druga grupa čije je siromaštvo nevidljivo. S obzirom na to da se sa starenjem prihodi smanjuju, rashodi povećavaju, starija osoba ne može više dodatno da radi, neka ušteđevina je nestala i onda dolaze i osobe koje imaju neku pristojnu penziju dolaze na rub siromaštva jer zato što moraju da plaćaju mnoge usluge iz svog džepa. Iako nominalno penzije nikad nisu bile veće, njihova realna vrednost se smanjuje. 2002. godine prosečna penzija u odnosu na prosečnu neto zaradu iznosila je 67%. 2014. godine ta penzija je prosečna iznosila 51% od prosečne neto zarade. Danas, 2022. godine, imamo posljednje podatke za maj mjesec, prosečna penzija u odnosu na prosečnu neto zaradu iznosi samo 41,78%. Čak i prosečna penzija od 30.000 dinara za mnoge je nedostižna. Takvih će tek biti, upozoravaju u Amitiju, jer sve više poslodavaca uplaćuje doprinose na minimalac, a ostatak zarade zaposleni dobija na ruke. Pola miliona penzionera prima penziju ispod 20.000 dinara, a prag siromaštva vam je 22.000 dinara. Pa sad vi sami recite i procenite šta ti ljudi mogu da kupe i kako oni mogu da žive u svojoj starosti i u tim godinama sa tim novcima koje imaju. Onima koji ne primaju nikakvu penziju, a takvih je preko 200.000 u Srbiji, mogla bi da pomogne novčana socijalna pomoć. Ipak prima je svega oko 16.000 njih, a jedan od uslova je da ne posjeduju više od pola hektara zemlje. Šta njemu vredi, posebno u brdsko-planinskom krajima, ako on ima i 3 hektara i 5 hektara zemlje, kada tu zemlju nema ko da obrađuje? Kome oni mogu to da daju? Mladi su otišli, zapuštena su imanja i ništa im to ne vredi, a ne mogu da dobiju novčanu socijalnu pomoć. Jedan od izlaza iz ove situacije bilo bi uvođenje sistema dugotrajne nege koje pretpostavlja da su vam usluge iz PIO fonda, zdravstva i socijalne zaštite dostupne prema vašim potrebama. Kad imate 65 godina, vrlo često su vam potrebne samo usluge socijalne uključenosti. A kako starite i kako se vaši kapaciteti smanjuju, vama trebaju druge vrste usluga, kako socijalne, tako i zdravstvene. Tako da mi mislimo da dugotrajna nega bi omogućila jedan ulaz u sistem i kako se povećava potreba za uslugama, tako vi imate mogućnost da ih dobijete na neki način. Kao i mnogi drugi problemi, ova jače pogađa žene, pa tako ne čudi da su njihove penzije u proseku 20% niže nego one koje primaju muškarci. Dragana Savić, Euronews.